Opravdano nezadovoljstvo građana je veliko na ivici i na granici tolerancije koje može, a mi kao odgovorna ne samo stranka već i lokalna vlast smo preduzeli korake u posljednjih 7 dana ka rješavanju problema koji je dugo vremena ovdje prisutan kod nas i zajedno sa institucijama sistema Republike Srbije uz podršku svih faktora koji utiču na kretanje migranata, broj migranata, smo uradili, napravili jedan zajednički dogovor. Intenzivno sam radio u posljednjih 7 dana na spajanju i pravljenju konekcije među svim relevantnim faktorima, mislim pre svega na komesarijat za izbjegla i raseljena lica KIRS, Ministarstvo unutrašnjih poslova, nevladin faktor, odnosno nevladine organizacije koje se nalaze na teritoriji opštine Šid i u Republici Srbiji. Intenzivno smo razmatrali mogućnosti na koji način da sprečimo dešavanja koja su učestvala u našoj opštini, a to su otuđivanje imovine, fizički napadi, direktni napadi na naše građane, paljenje određenih objekata kuća, upadi u privatnu svojinu, nemoralno ponašanje migranata na ulicama Šida, nepristojno ponašanje i kretanje koje nije u skladu sa pozitivnim propisima Republike Srbije na svim relacijama gdje se oni kreću, i doneli smo zajedničke zaključke i dogovore da akcija koja se sprovodi trenutno na teritoriji opštine Šid, cele opštine Šid, vezana za njih ima sljedeći karakter, a to je da migranti koji se nalaze u prihvatnim centrima Adaševci, Principovac i Šid imaju svu slobodu u okviru prihvatnog centra, tamo su zbrinuti, u toplom su, obučeni su, nisu gladni, imaju potrebne aktivnosti vezane za normalan život u okviru prihvatnog centra. Ono što jeste naš problem, to su nelegalni migranti, migranti koji ne poštuju zakone Republike Srbije, migranti koji ne žele da budu u prihvatnim centrima, i njih smo počeli da tretiramo kao i svakog drugog stranca. Na njih se primenjuju zakoni vezani za strance koji nisu prijavili svoj boravak u Republici Srbiji. Oni su svi popisani, oni su svi odvedeni u prihvatne centre, tamo policija vodi svakog migranta ili stranca, bolje da ga nazovemo, koji se slobodno kreće našim ulicama, gdje u komesarijat za izbjegla i raseljena lica ima obavezu da ih evidentira, da ih zadrži i da ostanu u tom prihvatnom centru kao migranti koji su legalni, kao i svi ovi koji su prethodno bili tu i koji se sve vreme tamo.